أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Pomagač je rekao je da će nastaviti da govori u vezi borbe kod rova. Nevjernici su znači napadali i onda su odlučili da će da napadnu izutra posle neuspjeha. Nevjernici su znači okružili rov sa svih strana. Također su poslali jednu brigadu da napadnu kamp gdje je bio poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Halid bin Velid je bio u toj znači grupi koja je išla na poslanika sallallahu alejhi ve sellem i pokušali su znači mnogo puta da prodru kroz taj rov. Bacali su znači mnogobrojne strijele na muslimane. Pokušali su bilo šta da nađu da bi prešli taj rov i to se znači non stop napadi su se dešavali. Tada je Vaši bin Harb ubio Tufail bin Numan. Prema nekim drugim da je to bio Tufail bin Numan Ansari. Hazret Sad bin Muaz je također bio ranjen i to je prouzrokovalo da postane šehid nekoliko dana poslije toga. To je bio taj dan kada su muslimani, kada nisu mogli da nađu vremena ni da klanjaju namaz na vrijeme zbog toga što su nevjernici napadali non stop na njih. Znači, prenosi se da muslimani i također časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem od tih napada nisu mogli da klanjaju podne ikindiju, već su je klanjali posle kada je sunce zašlo. I spominje se da su ovi znači namazi bili klanjani poslije zalaska sunca. Neki historičari su malo to kao preuveličali, rekli da je Allah dželešanuhu učinio da sunce svane da bi muslimani klanjali podne ikindiju. Realnost ovoga je da se ovo nije desilo. Nema sumnje da taj dan nije zaista bio pretežak i da poslanik sallallahu alejhi ve sellem i svi muslimani su bili znači napadati. No, znači nema sumnje da taj dan nije pretežak i to i da nisu muslimani bili u konstantnom znači strahu i to, ali ne može se reći da nisu mogli klanjati. I izgleda da u vrijeme, na primjer, ikindije toliko je bilo napada da nije bilo moguće stati i klanjati ikindiju. I da su je klanjali skoro pred kraj, znači mogućeg vremena da se klanja ikindija. U Hazreti Mirza Bashir Ahmed Saheb u Pečat poslanika knjizi piše na taj dan, kaže da ovi što govore da muslimani nisu mogli klanjati namaze je netačno. Do tada salatul hauf nije bio znači namaz u vrijeme poteškoća ili straha, nije bio znači objavljeno da se tako namaz može klanjati i zbog toga, zbog tih velikih napada i to samo jedan namaz nije mogao da se klanja na vrijeme. Kaže se da se klanjala ikindija uz akšam i također je zabilježeno da znači jedino podne ikindija nisu klanjati na vrijeme i da su morali se pomaći od tog vremena propisanog. Hazreti Muslimad radijallahu anhu kaže u vezi ovoga, jednog dana toliko su neprijatelji napadali da muslimani nisu mogli klanjati na vrijeme neke namaze
I ovo je zaista bilo, znači, toliko teško poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, i da je on rekao: Allahu moj, kazni nevjernike jer su oni, znači, kao uništili naše molitve. I ovo nam govori o moralu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, jeste da najdraža stvar na ovom svijetu je bila obožavanje Allaha dželešanuhu, iako su, znači, nevjernici ih opkolili sa svake strane, znači, Medine. I nije samo da su životi ljudi, muškaraca bili u opasnosti, nego djeca i žene i svi. Nevjernici su, znači, mogli sa svake strane da uđu u Medinu, ali poslanik sallallahu alejhi ve sellem je i dalje trudio se da klanja namaze svoje u propisano vrijeme. I znači i u najgorim trenucima gdje je bilo najopasnije, njegova želja je bila da Allah zaustavi da znači da klanja svoje namaze na vrijeme. Muslimanski, znači, molitve nisu kao kod Hindusa i Kršćana i ostali da jednom dnevno se mole. Muslimani 5 puta dnevno se mole Allah dželešanuhu. I znači da klanjati jedan namaz u toku takvog, znači, situacije bilo bi teško, ne kamoli 5 namaza i to u džamatu, ali i u ovim trenucima časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem bi klanjao na vrijeme svoje namaze. Iako ne bi, znači, mogao da klanjao u džematu i na vrijeme, i to je nešto donosilo njemu najveću tugu. Obećani Mesija alejhi selam u vezi ovoga kaže i smatra, znači, ove hadise neautentičnim i smatra samo jedan od tih hadisa da je tačan, a to je da se ikindija klanjala pred kraj, znači, propisanog vremena ikindije, a ne na vrijeme. Obećani Mesija, odgovarajući nekom popu u vezi toga da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem klanjao 4 namaza, znači u isto vrijeme, odgovara u vezi toga. Obećani Mesija kaže u vezi ovih optužbi lažnih da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem klanjao 4 namaza. Allah dželešanu kaže: nema ništa kao štetno u religiji, znači nema ništa toliko kao strogo u religiji da bi uništilo tu osobu. I zbog toga Allah dželešanu je dozvolio da se namazi smanje i sastavljaju u nekim određenim situacijama. A drugo, nigdje, ni u jednom autentičnom hadisu se ne spominje da su 4 namaza bila sastavljena. Znači, i to je moguće nekad, ali nigdje ne postoji da u to vrijeme, znači, nijedan autentični hadis ne govori o tome. Jedino u Buhariju se spominje, znači, da je ikindija se klanjala pred kraj njenog vremena. Obećani Mesija alejhi selam kaže, znači, da si ovdje kao ispred nas, ja bih te pitao gdje si našao ove informacije. Znači, obećani Mesija govori tom ko je to rekao. Obećani Mesija alejhi selam kaže, ako je to neki autentičan hadis prema islamu, opet dozvoljeno je da se sastavi podne i ikindija i akšamijacija. I znači može ovo da bude spomenuto u nekim neautentičnim hadisima, ali svi autentični hadisi su naveli da je to bila ikindija koja se klanjala pred kraj njenog vremena. I jasno možemo da vidimo, znači, da sve molitve, namazi u tom toku tog dana nisu bile sastavljene. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem samo radi ikindije koju nije mogao da klanja na vrijeme je bio toliko znači tužan u vezi toga. I znači zapisano je da je ovo bio jedan test, još jedan test za muslimane, osim što su morali da prolaze kroz toliki strah, toliki napade, toliku glad, znači i teško hladno vrijeme.
ti ljudi znači su prolazili dosta vremena, a nisu imali ništa da znači jedu. I tada znači Allah je na sljedeći način pomogao muslimane. Muslimani su išli da klanjaju dženazu nekome i prošli su kraj karavana koju je Benu Kureiza poslao 20 kamila punih hrane da pomognu znači Kurejšije. Hujej bin Ahtab je znači to poslao njima. Poslije nekog borbe muslimani su znači uzeli te kamile i odveli su ih poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. I znači ljudi koji se borili tu muslimani, oni su dobili hranu sa tih kamila i nekoliko je njih bilo zaklato da se vojska hrani. A poslije znači borbe te kamile, ostatak kamila muslimani su odveli u Medinu poslije znači rata. Kad je ovo čuo, Ebu Sufjan rekao je kako je nesretan Hjujeje i rekao je kada se budemo vraćali nećemo imati dovoljno znači životinja da ih natovare da nose njihove stvari. U ratnom stanju i na način na koji su Kurejši opkolili muslimane, ovo što su muslimani uradili je bilo dozvoljeno. Onda se također spominje kako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem dovio Allah dželešanu protiv ovih neprijatelja. Hazreti Džabir bin Abdullah prenosi da u ponedjeljak, utorak i srijedu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem dolazio između podne i kindije, stavio bi svoj ogrtač na zemlju, digao svoje ruke i molio se protiv nevjernika. Hazreti Džabir prenosi da su vidjeli sreću na licu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Abdullah bin Ubej bin Aufa prenosi da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem se molio protiv nevjernika. Ebu Nuaym dodaje sljedeći detalj da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem čekao dok je sunce zašlo, ustajao je i govorio ispred ljudi: o ljudi, nemojte žuditi da se kao susrećete sa neprijateljima u borbi. Radije molite se da vas Allah zaštiti. A ako se susretnete sa nevjernicima u borbi, onda budite istrajni i znajte da je džennet leži ispod sjene mačeva. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: o ti gospodar koji si poslao knjigu, o ti koji si brz u kazni, uništi nevjernike. Allahu, uništi ih i pomozi nam protiv njih. U drugom hadisu ova molitva se spominje na sljedeći način: Allah moj, molim od tebe prema riječima tvog obećanja, o Allahu, ako ti želiš da se ovo tvoje obožavanje kao da se ne završi. Abu Sejid Hudri prenosi da je rekao: o Allahu poslaniče, situacija je postala vrlo opasna. Da li imaju kakve riječi koje mi možemo da govorimo, da se molimo tim riječima? Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: da, imaju. Reci: Allahu moj, pokri naše grijehe i odmakni naš strah. Hazret Muslima radijallahu anhu također govori: mnogi muslimani su tada znači bili prestrašeni šta će im se desiti. Otišli su kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem, pitali ga kako je znači stanje i kako ne izgleda moguće da zaustave to u Medini. Tražili su od poslanika sallallahu alejhi ve sellem da se posebno moli. I također su ga pitali da ih poduči posebnim dovama u tim trenucima da dobiju blagoslove od Allaha dželešanhu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: nemojte se bojati, molite se Allahu dželešanhu da vas zaštiti vaših nedostataka i učvrsti vaša srca. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem također molio se: Allahu, poslao si Kur'an meni
ovi grupe koje su došle da nas napadnu podari da budu gubitnici. O Allahu, ja molim tebe da ih pobjediš. I gospodaru moj, ti si iznad njih i ukloni sve njihove zle planove. Evo druge dove je o ti koji čuješ plač onih koji su u teškom stanju. Gospodaru moj, odgovori onima i kao utoli strah u njih, a odmakni moju bol, moj strah i ti znaš u kakvom stanju sam ja i moji ashabi i kao protiv koga se borimo. Dalje detalji u istoriji jeste da su nevjernicima više iznemogli od tolikog napadanja i onda su željeli da svom snagom napadnu na muslimane i da ih znači iskorijene. Na način na koji su nevjernici bili u mogućnosti znači da opkruže cijelu Medinu i kada je Benu Kureza im se pridružila. Znači ovo je moglo da uzdigne njihov moral za ili tu želju za borbom. I onda su željeli da nas napadnu sa svake strane svi zajedno i da unište Medinu. I znači oni su planirali i prema perzijskom kao jednoj izreci osoba može da planira, ali šta Allah dželešanhu odobrava znači. I znači sudbina se smije ovakvim njihovim planovima jer kao da im govori vidite sad šta će vam se desiti. Nijedan njihov plan nije bio uspješan. Allah dželešanhu je zaista poslao jednu tajnu pomoć muslimanima. Dok je objašnjavao ovome Hazreti Mirza Bešir Ahmed Sahib u život i karakter pečata poslanika knjizi Nuaym bin Masud u to vrijeme koji je bio u Aša plemenu koji je iz Gatfan plemena. On se znači borio protiv muslimana. On je u srcu prihvatio islam, ali nevjernici nisu znači bili svjesni toga. On je nekom strategijom kao zavadio te nevjernike. Prvo je Nuaym bin Masud otišao kod Benu Kureza, pošto on njih sve znao, sastao se sa poglavicama njihovim rekao. Ja sam mišljenja da niste dobro odlučili to što ste se pridružili Gatfan i Kurešijama protiv muslimana. Rekao, Kurešije i Gatfan su samo nekoliko dana ovdje, a vi ste kao starosjedioci ili živite. I zapamtite, vi ćete morati nastaviti da živite s muslimanima, a kad Kurešije odu, neće ni pogledati na vas u tom smislu. Ostavit će vas kao da muslimani znači s vama rade kako hoće. Trebate da tražite od Gatfan i Kurešija, trebate da tražite od Kurešija i njih da vam daju nekoliko svojih kao ljudi, kao zarobljenike, da to bude znači njihov način da vam kažu da vas neće iznevjeriti. Tada su ti poglavice se spremili i tražili ljude kao zarobljenike. Nuaym bin Masud je onda otišao kod poglavica Kurešija i rekao, Benu Kureza se boji da kada vi odete, oni će možda da ostanu u teškom stanju radi vas. Oni sumnjaju znači u ovo primirje i nije primirje ovaj ugovor i traže od vas nekoliko znači vaših ljudi da budu njihovi zarobljenici. Kako god on je rekao, ne dajte im nikoga u zarobljeništvo. Možda će vas kao iznevjeriti i onda će dati vaše zarobljenike muslimanima. Onda je otišao Gatfan svom plemenu i rekao nešto slično tako.
u to vrijeme Gatfan i Kurejši su planirali kao svom silom da napadnu na muslimane. I ovaj napad je bio da se desi sa svake strane u isto vrijeme na cijeli grad. Tako da muslimani ne mogu uopšte da se odbrane. Zbog toga što nisu imali dovoljno ljudi i jednostavno došlo bi do toga da oni prodru kroz te rovove. I oni su poslali tu poruku Benu Kurezi da ovo se znači kao oteglo ova borba i da će sutra svi da napadnu sa svake strane na muslimane i da i oni također budu pripremljeni da napadnu na muslimane. Benu Kureza koji su već sa Noemom pričali, rekli su sutra je naš sabat i mi ne možemo se znači boriti. I također mi želimo od vas kao da garantirate sa zarobljenicima svojim, da im date nama, da nam garantujete znači kao zaštitu, mi nećemo to znači uraditi. Kada su Kurejši i Gatfan dobili znači ovaj odgovor Benu Kureza, oni su bili zaprepašteni i onda su rekli, Noem je rekao istinu, izgleda da Benu Kureze zaista želi da nas kao izda. I kada su znači Benu Kureze dobili odgovor od Kurejš i Gatfan, rekli, mi vam nećemo dati nikakve zarobljenike, ako želite da dođete da pomognete, dođite bez ikakvih uslova. Kao rezultat ovoga Benu Kureza su rekli, Noem nam je dao dobar znači savjet, jer vidiš kao neće Kurejšije i ovi drugo pleme da ispune njihove uslove i tako su postali sumljivi jedni u druge. Ovo je znači jedna strategija koja je znači bila uspješna. Noem u to vrijeme nije ništa rekao što možemo nazvati ili klasificirati kao laž. I to je više bilo neka taktika da im to znači stavi u tu sumnju, a koju su oni kao potvrdili. To nema nikakve, to je kao strategija. Zretimo se malo odradjala, on kaže, poslije nekoliko dana oba dvije znači strane su znači odlučili, najviše ovi nevjernici i Jevreji su odlučili da napadnu u određeno vrijeme muslimane. Kako god u to vrijeme, Allah dželešanu, znači njegova pomoć je došla na sljedeći način. On kaže i navodi u vezi ovog čovjeka Noem koji se zvao, on je u tajnosti već bio musliman. Znači došao sa nevjernicima, ali čekao je priliku da se pridruži muslimanima i njih potpomogne. Iako je on bio samo jedan čovjek, šta taj čovjek može da uradi znači protiv tolike armije. Ali kad je vidio da su Jevreji se pridružili nevjernicima i kada je vidio da ni s jedne strane muslimanima neće doći pomoć, on je znači toliko bio potrešen ovim i planirao je nešto da uradi da znači spriječi ovaj napad. Kada je čuo znači šta su oni odlučili, on je otišao na oba dvije strane i tako to rekao. Rekao je, šta ako Arapi pobjegnu, šta će vam muslimani uraditi kao Jevrejima? I zamislite kakav ćete znači dobiti kao kaznu. I ovo je znači stavilo strah u srca Jevreja i onda je Noem ih nasavjetovao kada Arapi vam kažu da se znači
kažu da se pridružite, vi tražite od njih 70 znači njihovih ljudi da budu kao vaši zarobljenici i da oni čuvaju vaše znači tvrđave dok vi se borite protiv muslimana. Zatim Mus'ab radijallahu anhu dalje govori, Nujem je otišao kod nevjernika i rekao, vi Jevreji su stanovnici Medine, šta ćete vi uraditi ako vas oni iznevjere? I Mus'ab također navodi šta ako ovi Jevreji danu njihove zarobljenike muslimanima i slično. I znači tako su nevjernici poslali poruku Jevrejima i rekli da su oni spremni da napadnu muslimane sa svih strana i da oni također trebaju da se pripreme. Kako god, tada Benu Kurejza su rekli, prvo sutra je sabat i mi se ne borimo na sabatu. A drugo, mi živimo u znači Medini, ako nas svi ostavite i odete, dajte nam 70 znači svojih vojnika. Ibn Ishak detaljno znači piše o ovome. Allah dželešanu je poslao takav jak vjetar da je znači od nevjernika te posude u kojima su kuhali to nosio vjetar i prevrnuo ih je. Beladri također je pisao da je Allah dželešanu pomogao kroz znači nevjerime vjetra muslimane. Rekao je da je to bio jedan žuti vjetar koji je nosio pjesak ili prašinu i znači učinio je nevjernike da postanu znači prepadnuti i nejaki i oni su se znači pobjegli i Allah dželešanu kroz meleke je znači poslao ovo i oni su napustili znači svoje borbeno polje. Hazret Mirza Bashir Ahmed Saheb radijallahu anhu piše u vezi ovoga na sljedeći način da je moguće Nujem bin Masud što je pokušavao znači da to stavi između Jevreja i nevjernika. Možda je to i nije znači se ispunilo, ali možda su nevjernici poslije tih nekih svojih sumnja jedni između drugih opet postali spremni da napadnu. Kako god, Allah dželešanuhu je znači poslije toga tako poslao taj vjetar koji je jednostavno strašno nevrijeme poslao, a ti nevjernici su bili kao u otvorenom znači polju. Njihovi znači šatori su leteli, šerpe u kojima su kuhali i onda je znači takav prašina, kamenje je vjetar nosio. I onda njihove vatre koje su, to im je bio kao tradicija da drže te vatre, vjetar je gasio jednu po jednu. Oni su znači jednostavno pokušavali da te vatre se ne ugase, ali vjetar ih je ugasio. I onda pošto su njihova srca bila puna sumlje i znači strah je obuzeo njihova srca, pogotovo zato što je ova borba trajala dugo. I nisu jednostavno posle se usudili da se ponovo znači okupiraju Medinu i prije znači sabaha teritorija Medine je bila čista od ovih neprijateljske prašine ove njihove vojske.
Ebu Sufjan kad se taj vjetar znači počeo to nevrijeme, pozvao je kurejšijske poglavice i rekao naše poteškoće se samo povećavaju i nije više u redu za nas da ostanemo ovdje. Bolje je za nas da se vratimo. I što se mene tiče, ja idem nazad. On je naredio svojim ljudima da se vrate. Ali on je bio u takvom stanju da je zaboravio da odveže nogu svoje kamile i kad se popeo, ona se nije micala, nije mogla. Ikrama bin Ebu Džehl je stajao iza njega i sa nekim teškim tonom u glasu mu je rekao: Ebu Sufjan, ti si komandant armije, a ti bježiš od svoje armije i ostavljaš je iza i nije te briga za druge. Ebu Sufjan je naravno bio posramoćen, sišao je sa svoje kamele, rekao: ja ne idem još nigdje, ali ti trebaš da se spremiš i da kreneš što prije. I onda su ljudi počeli da se pripremaju i Ebu Sufjan je također krenuo. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je poslao Huzeifa bin Yaman i da izvidi situaciju. Detalji su sljedeći. Iste te noći kada su nevjernici bježali, znači sami sopstveno sa bojnog polja, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je se obratio ashabima oko sebe i rekao: ima li iko od vas ko bi otišao da vidi kakvo je stanje nevjerničke armije? Ashabi kažu da u tom trenutku bili su svi izmoreni, bili su smrznuti, toliko je bilo hladno, gladni, umorni, da niko znači nije mogao da se makne i da kaže išta. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem pozvao imenom Huzeifa bin Yaman. On je ustao i tresući se došao je ispred poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Sa velikom ljubavi poslanik sallallahu alejhi ve sellem je pomilovao ga po glavi, molio se za njega i rekao: nemoj se bojati, ništa ti se neće desiti ako Bog da. Samo odi i izvidi u njihovim kampovima, nemoj ništa da se buniš ili nešto, nemoj da se znači da govoriš ko si i izvidi. Hudejfa kaže: kada sam krenuo, hladnoća je napustila znači moje tijelo. Ja sam se tresao prije toga, ali kada sam krenuo uopšte mi nije bilo hladno. Osjećao sam kao da sam prolazio kroz jednu toplu sobu, nikakvog straha nisam imao. Bilo je mnogo mračno i ja sam u tišini prošao u kamp nevjernika. Vidio sam Ebu Sufjana kako stoji pored vatre da se ugrije. Kada sam ga vidio, odmah sam uzeo svoju strijelu i da ga pogodim, ali onda sam se sjetio šta mi je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, da ne radim ništa, i onda nisam to uradio. On kaže: Ebu Sufjan je tako bio blizu mene da ne bi mogao pobjeći mojoj strijeli. Ebu Sufjan je tad govorio svojim ljudima da se pripreme i da se spreme da odlaze, ali on tada nije bio odvezao noge svoje kamile. Ja sam se vratio. Kada sam došao, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je klanjao. Ja sam ga čekao dok nije završio i onda sam mu rekao šta se znači dešava sa neprijateljima. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem se zahvalio Allahu dželešanuhu i rekao da ovo nije nikako našim trudom, ovo je sve Allahu dželešanuhu.
ovo je sve zahvala i znači volja Allah dželešanu. I onda vijesti da se nevjernici napuštaju proširile su se kroz muslimanske znači kampove i redove. Ovo također Hazreti Muslim Maud spominje, on kaže 2/3 noći su prošle i znači mjesto gdje je 25.000 vojnika bilo, znači bilo je pusto i izgledalo je kao jedna džungla. Allah dželešanhu je informisao poslanika sallallahu alejhi ve sellem da je uradio da nevjernici znači pobjegnu. I kada je Allah dželešanu objavio poslaniku sallallahu alejhi ve sellem ili informisao ga znači u vezi ovoga, on je onda pozvao ashabe. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem je želio da pošalje nekoga da izvidi šta se dešava i pitao je znači ashabe koji su bili u njegovoj blizini, ali to je bilo znači hladne noći i nisu i oni imali odjeću koja je znači bila topla. Njihovi jezici su se ukočili od hladnoće. Neki kažu ashabi kada su čuli poziv poslanika sallallahu alejhi ve sellem, oni su željeli da odgovore poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, ali nisu mogli. I Huzeifa je znači se javio i rekao: o Allahov poslaniče, šta želiš? Ovdje znači ne govori se da je specifično poslanik sallallahu alejhi ve sellem zvao njegovo ime, već da se on uspio javiti. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: ne ti, tražim nekog drugog. I onda su pitali, onda je poslanik opet pitao da li ima neko da mu se javi, ali zbog te hladnoće niko nije se mogao javiti. Huzeifa je opet rekao: ja sam ovdje, o Allahov poslaniče. I onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ga poslao da izvidi. Rekao je: Allah me je informisao da je učinio da naši neprijatelji bježe. Odi i vidi kakvo je njihovo stanje. I kada je otišao, Huzeifa je vidio da je znači polje bilo prazno. I onda je proučio kelmu i svjedočio znači u istinitost poslanika sallallahu alejhi ve sellem i rekao je da su nevjernici pobjegli. Nastavit ću da govorim detalje u budućnosti. Kao što ste znači svi svjesni, stanje u svijetu je sve gore i gore i ide prema velikom uništenju. Amerika i druge velike znači moćne države ili sile ne ponašaju se sa pravdom, a rat se širi. Da Allah dželešanuhu zaštiti Ahmedi, muslimane i sve oni koji su nedužni od ovih poteškoća. Mi moramo povećati našu konekciju sa Allahom dželešanuhu i naše molitve. I svaki Ahmedi ovo treba da obrati pažnju na ovo. Stanje Ahmedi muslimana u Pakistanu se pogoršava, molite se i za njih. I Ahmedi u Bangladešu prolaze kroz teškoće. Da Allah dželešanuhu podari svoju milost na sve njih. Alhamdulillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayh wa na'udhu billahi min shururi anfusina
أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر